Ujedinjena Srpska je bez kalkulacija predložila svoje kandidate za načelnike i gradonačelnike ne tražeći nikakvu podršku jer smatramo da smo dovoljno jaki i da ćemo ostvariti najbolje rezultate, poručio je lider ove stranke Nenad Stevandić. Ono što je poznato, nismo sklapali koalicije s SDS-om i PDP-om, ali smo imali, da kažem, razgovore sa mnogim nezavisnim kandidatima koji ne pripadaju nijednoj političkoj partiji, o čemu ćemo se referisati u narednom periodu, pogotovo što se tiče Bratunca. Nismo u svim opštinama u koaliciji sa članoma koalicije na republičkom nivou, nego smo pustili građanima da sami odluče, ali naravno nismo imali nijednu koaliciju sa SDS-om i PDP-om. Stevandić je rekao da će predstojeću predizbornu kampanju finansirati kao i do sada, odnosno novcem koji će uplaćivati članovi stranke, te da su svi dosadašnji finansijski izvještaji Ujedinjene Srpske bili besprekorni. A šef izbornog štaba Ujedinjene Srpske Natalija Trivić rekla je da ova stranka na lokalne izbore izlazi sa 57 odborničkih lista, od kojih su 3 koalicione, a 54 samostalne, imaju jednog kandidata za gradonačelnika te 4 kandidata za načelnike lokalnih zajednica u Srpskoj. Kroz ovaj posao priprema i sklapanja samih lista, trudili smo se da su na njima ozbiljni ljudi koji su se već dokazali u svojim lokalnim zajednicama, ljudi koji su već 4 godine uključeni u aktivizam Ujedinjene Srpske, i ono što je sigurno jeste da očekujemo zaista dobre rezultate koje ćemo maksimalno uraditi po završetku lokalnih izbora. Iz Ujedinjene Srpske su naveli da su podržali listu za budućnost Crne Gore za predstojeće izbore u Crnoj Gori koju predvodi Demokratski front, te da su u posljednjih 10 dana imali sastanke u Crnoj Gori. Također pregovaraju i o organizovanju litija od Trebinja do granice sa Crnom Gorom kako bi se one sastale sa litijama iz Herceg Novog i tako se pokazalo narodno jedinstvo.